Emisija Šetam i pričam uživo iz Niša. Ovaj klub koji ću sada predstaviti ima više navijača na gostovanjima nego pojedini klubovi koji igraju kod kuće. A sada ću vam reći o čemu se radi. Vidite, tamo u pozadini, u daljini je stadion Radničkog iz Niša, čuveni Čair. A na veštačkoj travi u Nišu, pokraj Čaira, prijateljsku fudbalsku utakmicu igra ekipa Juhora iz Glavinaca, ekipa u plavo-belim dresovima i ekipa sastavljena od igrača Radničkog iz Niša koji nisu juče bili u sastavu protiv Radnika iz Surdulice. Trenutni rezultat je na jedno desetak minuta do kraja ovog susreta 1-1. Dugo su vodili fudbaleri Juhora iz Glavinaca, poveli su pogotkom Steve Vasića, a Radnički je izjednačio u 75. minutu. Evo i prilike sada da vam i saopštimo u kom sastavu je igrao Juhor, u kom sastavu je počeo ovu utakmicu, mada smo videli sada šansu Arifovića ispred gola Radničkog. Dakle, Juhor iz Glavinaca, Grujić, Lukić, Maksimović, Milojević, Avramović, Ristić, Pavlović, Konovalov, Miladinović, Vasić i Dimitrijević. A igrali su još u drugom poluvremenu i Arifović, Jeftić, Aleksa Petrović, Nikolić i Pavlović. Vreme je idealno za igru, inače ovo je druga kontrolna utakmica Juhora iz Glavinaca, člana okružne ligi i najozbiljnijeg kandidata za ulazak u viši rang takmičenja. Da se podsjetimo malo tabele kako izgleda. Mladost iz Jovce na prvom mestu, a takmaci za viši rang takmičenja i najveći konkurenti Juhora su Drenovac, napredak iz Drenovca, rekao sam već Juhor iz Glavinaca i Moravac iz Krušara. Inače, u Nišu je i odigrana finalna utakmica Kupa Radivoje Korać. Crvena zvezda je savladala ekipu Mege, a na toj utakmici delegat je bio Bojan popularni Uča iz Jagodine. Slobodan udarac sada za ekipu Juhora. Izvodi Aleksa Petrović, udaljenost preko 30 metara. A ova lopta je otišla iznad gola, daleko iznad gola golmana Radničkog iz Niša. Inače, Juhor iz Glavinaca odigraće seriju prijateljskih utakmica. Sljedeći protivnici su mu iz Vranjskog okruga. Gostovaće ekipa Torpeda, a igraće i protiv Vranjske Banje. Sve do početka priprema u martu mesecu i prve utakmice protiv Slogi iz Voljavča u Glavincima. Miladinović. Za sada rezultat utakmice između prijateljske fudbalske utakmice u Nišu na veštačkoj travi pokraj stadiona Čair je nerešen 1-1. Negde oko 15 stepeni u Nišu. Već kako je pripremljen teren, to je izlišno govoriti jer radi se o veštačkoj podlozi. U prvoj kontrolnoj utakmici ekipa Juhora je savladala Lugomir iz Rakitova, Zonaša, rezultatom 2-0. Sudije na ovoj utakmici su Lazar Mitić, glavni sudija, pomoćnik, evo tu je Anđela Živković,
a drugi pomoćni sudija je Ognjen Tatarac. Inače, ova trojka je iz Niša. Posljednji minuti susreta, rezultat je nerešen 1-1. Rekao sam, ekipa Juhore dugo bila u vođstvu. Na početku utakmice poveli su pogotkom Steve Vasića, a izjednačio je Janković u 75. minutu. Prekršaj nad Dimitrijevićem. I odmah se vidi prisustvo ekipi novog šefa stručnog štaba. Ovo je prilika bila za Miladinovića, ali pre toga je bio i Miladinović u offside poziciji. Kada odmah se vidi u stručnom štabu prisustvo profesionalnog trenera Vlade Petrovića, koji je gotovo sa istim sastavom i istim igračima koje je imao na raspolaganju trener Bulatović u jesenjem delu prvenstva, ali ovo je već druga kompozicija, druge uloge igrača u ekipi Glavinaca. Evo sada Miladinovića u brzoj kontri. Miladinović, ali na mesto je golman Radničkog. Ovo je bilo još jedna prilika. I kraj susreta u Nišu. Juhor kao gost osvojio je bod protiv ekipe Radničkog iz Niša, karem igrača koji nisu juče nastupali protiv Radnika, ali eto, imali su jedan ovako trening protiv člana okružne lige Pomorskog okruga Juhora iz Glavinaca. Toliko za emisiju Šetam i pričam iz Niša.